Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. O detaljima i ono što se danas dešavalo vi znate dovoljno, a više detalja reći vam gospodin Nikolaš. Mi smo danas usvojili budžet institucija Bosne i Hercegovine za 2020. godinu, dakle okvir budžeta je 1.803.552.000 maraka. U odnosu na 2019. ta okvir je veći za nepuni 12 miliona, odnosno za 11.792.000. Spoljni dug, dakle servisiranje spoljnog duga je 807 miliona, a gotovo milijarda se odnosi na finansiranje institucija Bosne i Hercegovine. Dakle, svima je jasno da se radi o različnom tekstu zakona budžeta koji je usvojen u predstavničkom domu i domu naroda. Danas smo, nakon usvajanja budžeta, formirali komisiju koja će raditi usaglašavanje teksta sa komisijom koji će, nadam se, u četvrtak imenovati predstavnički dom. Ja želim da kažem da vjerujem da ćemo naredne sedmice oba doma imati usvojen budžet za 2020. godinu. Ne radi se o nekim drastičnim promjenama koje bi zahtjevale dugo usaglašavanje, tako da ja očekujem naredne sedmice, ukoliko svi pokažu političku volju, da ćemo doći do konačnog teksta budžeta identičnog usvojenog u oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Želim da kažem da mi je žao što se ušlo u amandmansku fazu, jer ne radi se o nekim amandmanima koji mijenjaju suštinu budžeta. Da smo ga usvajali po hitnoj proceduri, mogli smo i jednom i drugom domu danas završiti tu proceduru, ali došlo je do toga da je predstavnički dom usvojio amandman koji je danas amandmanima, dakle, vraćen na početnu poziciju i, dakle, ostaje faza usaglašavanja.